Bajkerska banda ocekla u očuvaru zatvora u Sremskoj Mitrovici, povređene dve devojke. Fakture više ne moraju da se štampaju niti da sadrže pečat i potpis. Novi obavezan dokument prvi put u Srbiji, uvode se posebne knjižice za trudnice. Đaci srednje škole dr. Đorđe Natošević i ove godine spremaju reviju frizura i haljina. Danas je Sveti Andrej Prvozvani, patron Romanovih i Slava Karađorđevića. Na početku takmičenja u Ligi šampiona, odbojkašice Vizure iz Rume poražene od poljskog Hemika. U četvrtak umereno oblačno i toplo, kiša je moguća na severu zemlje. U obračunu zbog mladića koji izdržava kaznu u KPZ Sremska Mitrovica povređeni su i policajac i dve devojke. Policija traga za napadačima koji su u kafiću Palata povredili policajca, zatvorskog čuvara i dve devojke u masovnoj tuči i pucnjavi u jednom kafiću u centru Mitrovice. Kako saznajemo, muškarci koji su učestvovali u incidentu, pripadnici su ozloglašene međunarodne motobande Bandidosi. Podsjetimo, incident u lokalu Palata dogodio se u noći između nedelje i ponedeljka. Tada je došlo do tuče u kojoj je povređeno nekoliko osoba, a među njima i dve devojke. Zbog ozbiljnosti situacije u ponedeljak i utorak je bilo gotovo opsadno stanje u Sremskoj Mitrovici, a policija je zaustavljala svako vozilo i pretresla ga. Ljudi umešani u ovaj sukob su od ranije poznati policiji. Vlada Srbije učinila je još jedan korak u pravcu efikasnijeg, racionalnijeg i jeftinijeg poslovanja. Računovodstvene isprave, uključujući fakture, ne moraju da se štampaju niti da sadrže pečat i potpis. Objašnjenjem koje će biti dostavljeno nadležnim organima i institucijama, definisano je da pravna lica i preduzetnici mogu izdavati fakture u papirnom ili elektronskom obliku. Ključno pojašnjenje odnosi se na to da nije obavezno štampanje fakture koja je izborno nastala u elektronskom obliku, niti da se na eventualno odštampan dokument stavlja otisak pečata kako bi se smatrao validnim. Elektronska faktura je validna bez potpisa i pečata, ne mora da se štampa niti da se šalje poštom. Faktura koja je izvorno nastala u papirnom obliku ne mora da sadrži pečat i potpis odgovornog lica. Faktura koja je nastala u elektronskom obliku ili digitalizacijom također ne mora biti potpisana elektronskim potpisom. Primjenom ovog propisa eliminišu se veliki nepotrebni troškovi i olakšava poslovanje. Ušteda novca, papira i vremena znači brže, efikasnije i racionalnije poslovanje u skladu sa savremenim standardima. U medicinsku dokumentaciju prvi put u našoj zemlji uvode se knjižice za trudnice. U novom dokumentu na 32 strane, koji će već do kraja sljedeće sedmice biti distribuiran porodilištima, vodit će se kompletna medicinska dokumentacija o aktuelnoj, ali i prethodnim trudnoćama, što znači da će se upisivati svaki pregled, analiza i terapija. Nova trudnička knjižica biće i sudsko-medicinski dokument. Za početak je odštampano 12.000 knjižica za trudnice. One se uvode u okviru pilot projekta, a najverovatnije će biti predstavljene na otvaranju porodilišta u Čačku 18. decembra. Najveća prednost ovih knjižica je što će svi medicinski podaci biti sistematizovani na jednom mestu i gdje god da se trudnica pojavi, akušer će imati kompletan uvid u rezultate. U slučaju nekog hitnog stanja i lekar opšte prakse iza knjižice će moći da utvrdi kolika je trudnoća, da li je rizična, koju terapiju trudnica uzima. U knjižicu za trudnice upisivaće se svi podaci i nalazi kako iz državnih ustanova, tako i iz privatne lekarske prakse. To će, veruje se, biti dragoceno za akušere, jer je u Srbiji prilično rasprostranjena praksa da žene trudnoću vode u privatnim ordinacijama, a kod lekara u državnom zdravstvu odu uglavnom samo da otvore bolovanje, pa su im svi nalazi u vezi sa trudnoćom rasuti u raznim izveštajima.
Ova knjižica bit će obavezna za sve trudnice, a u upotrebi bit će već od sredine sljedeće sedmice. Prvo polugodište za sve đake u Vojvodini završava se u petak 22. decembra. Zimski raspust trajeće 3 sedmice, drugo polugodište počinje 10. januara. A pre raspusta i neposredno pred praznike, sada već tradicionalno, đaci na Toševićeve škole u Inđiji pripremaju reviju, frizura i haljina. Godinama unazad đaci srednje škole dr. Đorđe Natošević uz pomoć svojih profesora pripremaju reviju frizura i haljina, koju na transparentan način prikazuju posetiocima centra Teku u Inđiji. Oko 50 učesnika revije poneće praznične, svečane, elegantne haljine uz odgovarajuće frizure na reviji koja će biti održana 20. decembra u City Hallu sa početkom u 17 sati i 30 minuta. Na istoj manifestaciji svoj prostor dobit će i kuvari. Učenici tog smera pripremaju ukusno, slano i slatko posluženje. A u četvrtak 14. decembra u Teku City u Inđiji humanitarna radionica za Institut za majku i dete. Učesnici programa od 18 sati, bit će to deca, crtat će, praviti novogodišnje ukrase i druge korisne predmete. Sav prilog od prodaje bit će uplaćen odeljenju onkologije. Srpska pravoslavna crkva obeležava danas praznik posvećen svetom apostolu Andreju Prvozvanom. Prema narodnom verovanju, sveti Andrej se smatra zaštitnikom velikih životinja. Sa njima razgovara, a one su mu pokorne. Sveti Andrej, prvi Hristov apostol, zbog čega je prozvan prvozvani, bio je i apostol Carigrada i Rusije i patron Ruskog carstva i doma Romanovih. Prema predanju, sveti Andrej bio je stari brat apostola Petra i učenik svetog Jovana Krstitelja, a evanđelje je propovedao u Vizantiji i Trakiji, u Dunavskim zemljama, a potom u Rusiji i oko Crnog mora, u Epiru, Grčkoj i Peloponezu, gde je stradao. Iako razapet, sa krsta se obraćao okupljenom narodu, propovedao hrišćanstvo i molio se Bogu sve do smrti. Ova krsna slava poznata je i po tome što je proslavlja porodica Karađorđević. Ranije se svetkovala i kao narodni praznik, jer je za vrijeme Karađorđa na taj dan Beograd oslobođen od Turaka. Za ovaj dan su vezane i mnoge zabrane. U Šumadiji ne štavi se koža, niti se bilo šta sa njom radi, a u Homolju ne radi se ništa sa odećom da ga mečke ne bi pocepale. Vodeničari skupljaju priloge u brašnu od koga prave hleb za mečku, za koji tvrde da ostaje svež godinu dana. Aktuelne šampionke Srbije u odbojci vizura u okviru prvog kola CEV lige poražene su u Rumi od prvaka Poljske Hemik. Odbojkašice vizure izgubile su od poljskog Hemika 0-3 po setovima 17-25, 21-25, 14-25 u Rumi na početku takmičenja u Ligi šampiona. Poljakinje su opravdale ulogu favorita i lako stigle do ubedljivog trijumfa protiv srpskog šampiona. U sljedećem meču šampionke Srbije, popularno nazvane Ajkulice, igraju protiv bugarske Marice. Stiglo je najavljeno zahlađenje i kiša. Ova sreda bila je tmurna, u prvom delu dana čak toplije, a potom je usledio pad temperature. U večernjim satima prestanak padavina i razvedravanje. U četvrtak umereno do potpuno oblačno i toplo, mestimično sa sipećom kišom, i to uglavnom u severnim i centralnim predelima. Vetar slab jugoistočni. Najniža temperatura 2, najviša dnevna 12 stepeni. U petak će biti vetrovito i toplo, jutarnja temperatura 8, maksimalna 16 stepeni. Duvaće umeren i jak južni vetar, tokom dana nestabilno, povremeno će padati slaba kiša. Uveče sa severozapada jače na oblačenje koje će doneti i pad temperature. U subotu oblačno, vetrovito i hladnije, mestimično sa kišom, na planinama sa snegom, a samo će pre podne na jugoistoku biti suvo i toplo. Posle podne i u tim krajevima počeće da pada kiša i temperatura. Drugog dana vikenda minimalna 9, maksimalna 11 stepeni.
U nedjelju i početkom sljedeće sedmice bit će osjetno hladnije, sa temperaturama oko i ispod prosječnih vrednosti, uglavnom suvo, osim na jugu i jugoistoku, gdje će povremeno padati slab snijeg. Snijeg je moguć i u nižim predjelima, na Nikoljdan, utorak, 19. decembra. Očekivana biometeorološka situacija u četvrtak može imati relativno nepovoljan uticaj na osobe sa kardiovaskularnim i respiratornim oboljenjima. Moguće meteoropatske reakcije su razdražljivost i glavobolja. Svim učesnicima u saobraćaju je neophodan dodatan oprez. Bajkerska banda ocekla u očuvaru zatvora u Sremskoj Mitrovici, povređene dve devojke. Fakture više ne moraju da se štampaju niti da sadrže pečat i potpis. Novi obavezan dokument prvi put u Srbiji, uvode se posebne knjižice za trudnice. Đaci srednje škole dr. Đorđe Natošević i ove godine spremaju reviju frizura i haljina. Danas je Sveti Andrej Prvozvani, patron Romanovih i Slava Karađorđevića. Na početku takmičenja u Ligi šampiona, odbojkašice Vizure iz Rume poražene od poljskog Hemika. U četvrtak umereno oblačno i toplo, kiša je moguća na severu zemlje. Na sredini smo 50. radne sedmice u 2017. godini. Danas je sreda, 13. decembar, a ovo je bio Srem danas na programu Radio Televizije Mega iz Inđije. Hvala vam što pratite naše programe. Do gledanja.